Zavičajni muzej Žarkova je najmlađa ustanova u sastavu Muzeja grada Beograda. Izuzetno smo i ponosni, a i zahvalni građanima Žarkova, na čiju inicijativu je uopšte prostor i priveden nameni. I od stare Žarkovačke škole danas imamo izuzetno moderan i funkcionalan galerijski prostor. Objekat stare Žarkovačke škole, danas Zavičajni muzej Žarkova, 1965. godine je proglašen za spomenik kulture od strane Gradskog zavoda za zaštitu spomenika. Građani Beograda i grad Beograd i uopšte svi posetioci dobili su jednu izuzetnu galeriju koja je otvorena izložbom kolekcije iz Muzeja grada. Vrlo je živa komunikacija sa građanima Žarkova. Nebrojeni programi se odvijaju koji su značajni i za opštinu Čukaricu, za Žarkovo, za Žarkovčane, ali i za grad Beograd.